Danas je počela isplata prvog dela septembarskih penzija za poljoprivredne i vojne penzionere. Isplata redovnih penzija počeće 10. oktobra uplatom na tekuće račune korisnika, dok će dan kasnije prvi deo septembarskih penzija dobiti penzioneri koji ih primaju na kućne adrese i preko šaltera pošta. Rano jutro spukla je vodovodna cev kod Ostrva u Zaječaru, tačnije u Hajduk Veljkovoj ulici. Zbog pucanja cevi ponovo je deo grada bez vode. Radnici Zaječarskog vodovoda su brzo izašli na teren i počeli sa otklanjanjem kvara na vodovodnoj mreži. Bez vode do 17 sati biće deo Hajduk Veljkove ulice i ulice od Cara Dušana do Vržagranačke rampe. Vozači koji prolaze pored Ostrva treba da obrate pažnju jer na kolovozu ima mulja i vode. Vlada Srbije utvrdila je uslove za korišćenje novca iz fondova u 2017. godini po kojima će se srpskim paorima u zavisnosti od projekata finansirati od 50 do 70% vrednosti njihovih investicija. Tako je bar definisano nedavno usvojenim pravilnicima o investicijama u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava i fizičku imovinu koja se tiče prerade i marketinga poljoprivrednih i ribarskih proizvoda, čijim donošenjem su stvoreni uslovi za korišćenje 175 miliona evra briselskih para. Ovim dokumentima je utvrđeno da je minimalan iznos povraćaja 10.000, a maksimalan 2 miliona evra. U Zaječarskom domu zdravlja počela je vakcinacija protiv gripa. Pristiglo je nešto više od 3000 doza vakcine za grad i sela. Imunizacija se obavlja u preventivnom centru radnim danima od 8 do 19 sati, a subotom od 8 do 13. Zaštita od gripa je besplatna, a preporučljivo je da se vakcinišu starije osobe i hronični bolesnici. Na stralištu Krivul kod Zaječara počela je višednevna obuka gađanja iz pešadijskog naoružanja za lice rezervnog sastava pešadijske čete Timočke brigade. U okviru projekta vojno-stručna obuka gađanja iz pešadijskog naoružanja, a u koordinaciji Komande za razvoj Timočke brigade i koordinatora rada organizacije rezervnih vojnih starešina Timočkog područja, u Zaječaru je počela višednevna obuka gađanja iz pešadijskog naoružanja. Nakon smotre, pripreme za gađanje, uspešno je izvedeno i gađanje iz automatske puške. Prema rečima nadležnih, obuka je namenjena licima rezervnog sastava pešadijske čete Timočke brigade sa ciljem da se usliše nova znanja i obnove već stečena. Tokom septembra pripadnici Kladovsko-vatrogasno-spasilačke jedinice gasili su 23 požara na otvorenom prostoru i imali su jednu tehničku intervenciju. Od ukupnog broja požara 19 bilo je na otvorenom prostoru, gorili su biljni ostaci, korov, trava, makija i nisko rastinje, a u 4 navrata i građevinski objekti. Od početka godine samo zbog požara kladovski vatrogasci su intervenisali 315 puta. Zato nadležni i dalje apeluju na građane da se suzdrže od loženja vatre na otvorenom prostoru. Nikoličevo će u subotu 7. oktobra biti domaćin 7. tikvijade. Program počinje u 12 sati otvaranjem izložbe Tikva kao hrana, lek i ukras u Domu kulture. Sledi kulturno-umetnički program i degustacija slanih i slatkih specijaliteta pripremljenih od tikve. Do kraja dana u Zaječaru pretežno sunčano vreme, najviša dnevna temperatura 23 stepena.